Nisi bio pozvan na zahvalu u gradskom vrtu stavljanje ključa u bravu. Niste zvali? Nisu me zvali. Nisi legenda, a? Nisu. Žao mi je što me nisu zvali. Pa je moguće? I boli me to, ali nisu me zvali. Ja. Nisu me zvali. Ja kad sam to čuo taj dan... A vidi, znaš, klub ti vode ljudi koji kad je moj otac igrao za taj klub, oni nisu se ni rodili. Kad sam ja 82. registrirao, nisu ni znali gdje je Osijek. Znači, gdje je grad Osijek. Nisu ni znali da postoji nogometni klub Osijek. Učili su slijepu kartu, znaš. Znači, oni, kad sam ja 91. pod granatama trenirao, oni nisu znali gdje je NK Osijek. Kad sam 92. odlazio i donosio odštetu, oni nisu znali da postoji taj klub. Znaš, 2000. kad sam bio najbolji nogometaš hrvatski, igrajući za NK Osijek i ostvarujući transfer u Kaiserslautern i spašavajući klub, opet, oni nisu znali da NK Osijek postoje. Sad ti ljudi vode klub. Ti vodi ljude klub i ti ljudi šalju pozive za oproštenu utakmicu na gradskom vrtu. Ja sam na tom gradskom vrtu odrast. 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 A dakle, kad ti gledaš sa opare? A dobro. Da, to je, kažem, opet... Jel da? Opet, jel da? Opet to progovara iz ljudi kojima vjerojatno pare sve znači.